Poštovani penzionerke i penzioneri, žrtve tranzicije i političkih prevaranata u demokratskoj Srbiji, nekadašnji neimari i graditelji organizovane države, socijalno pravednog društva, razvijene privrede, ljudskog dostojanstva, srednje razvijene i u međunarodnim okvirima ugledne i poštovane zemlje, dragi prijatelji i građani. Na današnji dan, pre 75 godina, pod najezdom nemačkih fašističkih okupatora, bombardovan je naš Beograd i naša zemlja. Aprila 1944. godine u nekoliko navrata Beograd je bombardovala i saveznička avijacija. Pozivam vas da minutom ćutanja odamo poštovanje stradalim koji su se borili za slobodu zemlje u kojoj danas uživamo. Miroslav Islavski, novinar iz Novog Sada. U svojstvu voditelja programa prenosim vam, poštovani prijatelji, pozdrave rukovodstava Udruženja sindikata penzionera Srbije i Sindikata penzionera Srbije udruženih granskih sindikata nezavisnosti, koji su vas u saradnji sa Evropskom federacijom penzionera FERPA pozvali na ovaj javni skup solidarnosti penzionera Evrope kako bi javnost upoznali sa siromaštvom i teškim uslovima života penzionera i starijih osoba. Evropsku federaciju penzionera i starijih osoba, FERPA, čija je delegacija sa nama, predvode gospodin Michel Devanš, predsednik FERPA, gospođa Karla Cantone, generalna sekretarka FERPA, i gospođa Ana Lopez Martinez, predsednica komiteta žena FERPA. Dakle, pozdravili ste ih kao što pozdravljamo i sve druge naše goste iz oko 20-ak zemalja koji učestvuju u radu ovoga skupa. Kada u jednoj državi organizuju građani u trećem dobu života i pri tome su ozbiljno osujećeni, pre svega medijskom blokadom, da izraze ono što je njihova muka, jad i patnja, naravno i pravo zbog sve težeg materijalnog položaja penzionera i starijih lica, onda je to znak i poruka da u toj državi nisu dobri ni sistem, ni njeni vladari. Obratit će nam se, poštovani prijatelji, Milorad Vujasinović, predsednik Udruženja sindikata penzionera Srbije. Alo, može se, čuje se sad, dalje. Dobro. Poštovani učesnici ovog veličanstvenog skupa, a ne 15 ljudi kako nas predstavlja PUPS i njihovih satelita. Mi smo ovaj skup zakazali 2. novembra 2015. godine u saradnji sa Evropskom federacijom penzionera i starijih lica. Hteli smo da protestujemo protiv nasilja koje se vrši među penzionerima i starijim licima. U međuvremenu došlo je do zvižduka u hali Areni na jednoj vaterpolo utakmici i naš premijer zakaže izbore.
smo pre tačno godinu dana, nakon sramne odluke Vlade, Skupštine i predsjednika Republike da potpišu nezakoniti sraman zakon u smanjenju penzija velikom broju penzionera preko 700.000. Sa tom odlukom nisu oštećeni samo penzioneri preko 25.000, nego svi penzioneri u Srbiji i oni do 25.000. Poskupila je cena struje, grejanje, porez na imovinu, lekovi, nema lečenja. Zato smo mi, kao organizacija, naš zahtev pravom protiv nepravde zakazali pred Ustavnim sudom Srbije. Čekali smo godinu dana strpljenja i dobismo odluku Ustavnog suda koja nije zasnovana ni na pravu, ni na ekonomiji, već na politici. Žalili smo se fondu PIO, žalili smo se Upravnom sudu, ali ne dođe odluka nikakva. Pa se ponovo žalimo 23. februara Ustavnom sudu Srbije, jer ono što su obrazložili nije ono što su radili. Nalaze se pod pritiskom ove vlasti, ove države. Da zlo bude veće, Upravni sud koji je trebao da oceni ustavnost da li je fond PIO trebao da izdaje rešenja ili ne, nije se oglasio, samo je vraća rešenja onima koji nisu imali potpunu dokumentaciju. Da li je to sud? Da li je to sud pravde ili je sud države koji ugnjetava penzionere? Mi čekamo, molim vas, već 3 meseca imamo napravljenu žalbu prema Strazburu. Moram imati svu dokumentaciju da bi mogli tamo da se žalimo. Mi se nadamo da ćemo ipak do 20. ovog meseca učiniti to, pa nek nas vrate, pa ćemo ponovo tražiti neka rešenja. A mislimo da je on pravičniji i od naših sudova, i od ustavnog, i od pravnog, i od ove države koji nas je dovelo u ovu situaciju. Gledajući položaj penzionera, moram da vam kažem nekoliko podataka. U Srbiji, državi Srbiji, 300.000 penzionera i starijih lica žive sami. 200.000 penzionera izdržavaju svoje unučati decu. Na odnosu, znači negde 26% je veća smrtnost u 2015. na odnosu 6 meseci 2014. godine. Ko je to napravio? Je to napravio PUPS koji bez razloga podržava vladu? Ili je vlada koja uzela ono koje je bilo najdrštanije ovime? Vlada donosi odluku i kaže da bi bio bankrot proglašen da nije oduzet od penzionera 210.000, slovima kažem, penzija za godinu dana. A te rasipaju pare. Kažu hoćemo graditi stadion, uložiti 150 miliona evra, a u Beogradu ima 30 stadiona koji izvrne prazni. Treba ulagati dva osnovna stuba ove zemlje. To je obrazovanje i zdravstvo. Gledamo ovih dana, kopaju se rupe, stavlja se armatura i otvaraju se škole, bolnice i tako dalje. I zato predlažem, pošto ne kažem da i drugi to nisu radili, predlažem da se izbori održe svakih 6 meseci, da bi ova zemlja sagradila sve što do sad nije imala. Mi kao organizacija sindikata
kao organizacija sindikata penzionera nemamo kome da se žalimo. Neće niko da nas prihvati. Zato smo doneli odluku da razgovaramo sa svim strankama. Razgovaramo i dogovaramo se. Jedna naša odluka je bila da potpišemo sporazum da nas zastupaju u Skupštini Srbije. Molim vas, tražimo 6 osnovnih pitanja. Čim se Skupština formuliše da se poništi zakon, da se zalažu poništi sramni zakon o smanjenju penzija. Da se donese odluka da se ne nadoknadi ono što je penzionerima uzeto. Da se napravi novi zakon o penzijskom i invalidskom osiguranju. Da se ukine član 80 koji govori da se penzije moraju zapravo vrati, da se penzije moraju 2 puta godišnje usklađivati. To nema toga. A moram da vam kažem, jedna najteža odluka jeste od član 52 Zakona o radu, gde je rečeno da svaki penzioner i žena i muškarac dok ne navrše 65 godina života za svaku godinu umanjuje se 4% otplati trajno. Trajno. Moram da naglasim da smo bili pod sumom srama radi naših akcija. Nisu nas podržavali ni oni koji su trebali po svom ukusu i po ovom načinu da nas podržavaju. Za protokol koji potpisujemo. Molim vas, mi pozivamo penzionere da ne glasaju za one koji su glasali za zakon po ovaj vreme. I da ne glasaju za njih za PUPS. A ostali građani imaju svoj način glasanja i imaju svoj način da podrže i one koji hoće da nas podrže, a da sve i da po svojoj volji glasaju. I na kraju da vam kažem nekoliko reči. Jadna ti je ona država koja nad penzionerima, poluživim ljudima gradi svoju budućnost. Hvala. Questa manifestazione qui a Belgrado insieme ai pensionati della Serbia, alle delegazioni del Montenegro, della Bosnia, della Croazia, della Macedonia, ma è importante anche per la presenza di tutta la Federazione Europea, il rappresentante delle donne, Anna, il Presidente, ma anche la presenza delle delegazioni italiane, francesi e spagnole. E grazie di essere qui. Dobar dan a tutti. Jako je važan ovaj naš skup današnji, ova beogradska manifestacija. Sa svima vama koji ste došli iz cele Srbije, ali iz svih ovih zemalja, drugih koji su prisutne, iz Francuske, Španije, iz zemalja regiona, iz Makedonije, Crne Gore, Bosne i Hercegovine, Hrvatske. Važno je i prisustvo nas iz FERPE, iz Evropske federacije penzionera i starijih osoba. È importante, è bello, è importante dal punto di vista politico, bello perché dimostra un senso di fratellanza e di solidarietà fra paesi diversi ma uniti per un'Europa sociale che deve progettare uguaglianza fra tutti i cittadini europei. Važno je sve ovo jako lepo, važno je s političke tačke gledišta pre svega, ali je isto tako i lepo zato što ukazuje na osjećanja bratstva i solidarnosti među različitim zemljama, ujedinjenim u borbi za socijalnu Evropu koja mora biti usmerena ka jednakosti među svim evropskim zemljama. Noi sappiamo che gli Stati europei tutti stanno attraversando un momento molto difficile, almeno per 3 motivi. Svi znamo da Evropa, da sve evropske zemlje proživljavaju jako teške trenutke iz bar 3 razloga. La crisi economica, finanziaria, la disoccupazione, i flussi migratori, i rifugiati e il terrorismo. A ta 3 problema su
ekonomska, finansijska i kriza zapošljavanja, priliv migranata i izbeglica i terorizam. La crisi ha portato disoccupazione, povertà, più tasse e meno giustizia sociale. La crisi ha colpito i più deboli e i più fragili. La crisi ha provocato anche scontri e divisioni intergenerazionali che né i giovani né gli anziani meritano. I nemici dei giovani non sono gli anziani. Gli anziani sono i più grandi alleati dei giovani perché sono i nostri figli e i nostri nipoti. Kriza je donela nezaposlenost, siromaštvo, povećano je oporezivanje, smanjeno zapošljavanje. Kriza je udarila po najslabijima i najosjetljivijima. Kriza je izazvala sukob i podele među generacijama koji nisu potrebne ni mladima ni starima. Neprijatelji mladih nisu stari. Stari su najbolji saveznici mladih, jer mladi to su naši sinovi i naši unuci.